privrednih grana svijeta je turizam. Turizam ima važnu ulogu u Europskoj uniji zbog svog ekonomskog potencijala i potencijala za zapošljavanje, te zbog svog utjecaja na društvo i okoliš. Da su ovi navodi tačni i da smo spremni pratiti svjetske trendove, potvrđuje i kantonalna statistika o broju turističkih posjeta, tura i obilazaka Tuzlanskog kantona. Tuzli je to itekako pošlo za rukom, a specijalno priznanje za razvoj turizma ide u ruke javnog komunalnog preduzeća Panonika d.o.o. Tuzla. Priča o počecima značajnijeg razvoja turizma u našem gradu krenula je 2003. godine nakon izgradnje prve faze kompleksa Panonskih jezera. Glavni pokretač ideje i realizacije izgradnje kompleksa Panonskih jezera je grad Tuzla kao 80% vlasnik kompleksa i koja je ovaj prostor proglasila javnim dobrom u općoj upotrebi, a upravljanje nad svim segmentima rada kompleksa je povjereno firmi javno komunalno preduzeće Panonika d.o.o. Tuzla. Za proteklu sezonu se može dati ocjena da je bila uspješna. Prodato je 316.673 komada ulaznica svih kategorija, a kompleks Slanih jezera je posjetilo 450.000 gostiju, uzimajući u obzir posjete gostiju sa sezonskim, mjesečnim i sedmičnim ulaznicama. Nastavljen je trend rasta broja gostiju iz drugih regija naše zemlje, susjednih i europskih zemalja. Ukupni prihodi u 2018. godini ostvareni su u iznosu 1.996.851 konvertibilna marka. Panonika zapošljava 65 radnika. Dame i gospodo, pozivam direktora javnog komunalnog preduzeća Panonika d.o.o. Tuzla, gospodina Majda Porobića i Srđana Mićanovića da nam se pridruži na sceni kako bi nagrada bila uručena. Nagradu uručuje Srđan Mićanović, ministar za kulturu, sport i mlade Tuzlanskog kantona. Dobro večer. Ja sam bez vas obratio cijenjenom skupu. Hvala radio televiziji Slonu što je organizovala ovakvu manifestaciju koja je puna dobrih, pozitivnih vijesti, što nam stvarno svakako treba. Ja se zahvaljujem u ime svih uposlenika Panonike, naših poslovnih partnera i naravno naših osnivača grada Tuzle i rudnika soli Tuzla. Ovaj kristal soli ću staviti u našu zbirku svih priznanja koja zaista nije mala za ovih 16 godina, Panoniku je posjetilo 4,5 milijuna gostiju, što nas sigurno svrstava u red pokretača turističke privrede ne samo grada Tuzle nego i kantona. Hvala. Najbolji u privredi Tuzlanskog kantona, kristal soli 2018.